Dobar dan svima. Vidjet ćete vrlo kratko moju sliku glave. Isključujemo i započinjemo pojašnjavanje rada u video editoru. Uzeli smo materijal koji je video isječak i stavili ga u takozvani timeline. Timeline pregledavamo u posebnom prozoru sa desne strane. Znači kako pokrećemo video isječak kojeg smo importirali ili uvezli, tako se miče i pokazivač trenutka gdje se nalazi glava, idemo reći, ili gdje smo u vremenu s pregledom videa. FMS je slika koju smo uvezli u sam video editor i nakon toga smo ubacili tu istu sliku u traku V2, znači za drugi video koji se nalazi iznad. Ta slika, vidimo u desnom dijelu, je nešto duljeg vremena trajanja, pa smo ovdje podesili da se slika vidi nešto kraće. Znači nakon podešavanja željenog vremena kliknemo OK i dobili smo trajanje slike iznad videa koji se nalazi u V1, nešto kraće. Ako to sve skupa pokrenemo, vidimo da će u jednom momentu iznad videa se pojaviti slika. Naravno, sliku i pojavu slike možemo posebno podešavati da bude manja ili da se nalazi u nekom drugom dijelu zaslona. Kao što vidimo, video isječak pokazuje rad u YouTube-u. Ukoliko želimo se prebaciti u neku drugu vremensku točku, pomičemo klizač do željene vremenske točke. Pokrećemo i pregledavamo dalje jesmo li dobro našli. Ukoliko želimo nešto brže prelaziti kompletan video, klikamo na ovu alatku i pomičemo u desno ili lijevo da bi se nešto brže prebacili u neku drugu vremensku točku našeg video isječka. Obično uređivanje videa znači vrlo kratke pomake, ima dosta rada, tako da morate biti strpljivi u pronalasku točnog vremena koji vam treba. Recimo da želimo izrezati video isječak, izaberemo škare, kliknemo na mjesto gdje želimo izrezati video isječak. Evo toliko za ovaj dio rada sa video editorima.